Pećina Vladikine ploče nalazi se u istoimenoj klisuri između sela Pakleštica i Rsovci na Staroj planini. Do ove pećine dolazi se isključivo pešice, a staza je obelažena markacijama i signalizacijom. Aktivisti pokreta Odbranjimo reke Stare planine žele da postave konopac da bi se lakše prešlo preko reke, jer je most koji se nalazio na ovoj lokaciji pao. Ovo, želimo da se održi ta ideja zatvaranja te kružne staze od sela Rsovci prema Pakleštici ili iz Pakleštice prema Rsovcima u nekoliko ovaj, tih pravaca, time što ćemo preko reke jednostavno postaviti jedan jak konopac koji će moći da ljudima služi kao, kao podrška da tu pređu i na kraju kraja to je jedan deo avanture preći, pregaziti reku koju je u letnjem periodu moguće preći. I Vladikina ploče u stvari je jedno, jedno stvarno veoma interesantno mesto, tu imate mesta od livatske do visokoplaninske biocenoze, skoro skoro sve, sve vrste tih tih staništa u kojima može da se uči o prirodi o ovim ljudskim bićima koja tamo žive o, na kraju krajeva i u stori, i istoriji U ORSPU kažu da je Stara planina posebno vladikine ploče bogata arheološkim i istorijskim tragovima i da bi pojedini lokaliteti trebalo da budu konzervirani. Ono što planiraju u pokretu u narednom periodu je da organizuju izlete za decu u prirodi koji bi bili rekreativno-edukativni. Cilj je da se učenicima osnovnih škola predstave potencijali Stare planine i da se poveće interesovanje za češći boravak u prirodi, dode Panić. Na, naša dva izleta koja smo do sada obavili bila su takva da su pošli i roditelji sa jednoj ili dvoje dece, neka dečica su bila bez roditelja, ali se neko drugi brinuo njima, tako da je bilo sve potpuno bezbedno i ličilo na jedan grupni izlet. Na tim izletima je njima objašnjeno zašto je vladikina ploča nastala baš tu, šta je to puklo, prslo, razdvojilo se, šta je voda uradila. I uvek ima tog nekog praktičnog znanja. Ja mislim da ćemo sledeći put deci objašnjavati kako je prvi čovek založio prvu vatru, da li je za oruđe bolja kost ili kamen da pričajući o tome mi ćemo dotaći i biologiju i geologiju i istoriju i praistoriju Za decu uzrasta od četvrtog razreda osnovne škole biće u ove namene izređena brošura o lokalitetima na Staroj planini. Panić ističe da će u brošuri biti slike i tekstovi o vodopadima, planinskim vrhovima, šumama, jezerima i njihovim stanovnicima, kao i da će dati pečat kulturno istorijskom nasleđu Stare planine.